Nedelja imunizacije u Evropskom regionu Svetske zdravstvene organizacije obeležava se od 23. do 29. aprila pod sloganom Vakcinacija je individualno pravo, a kolektivna odgovornost. U okviru ovoga lekari Zavoda za javno zdravlje Pirot su održali sastanak sa lekarima koji rade u prihvatnim centrima za migrante u cilju pripremanja akcije vakcinacije dece i mladih protiv malih boginja. Svetska zdravstvena organizacija je ove godine i uz pomoć Lekara bez granica obezbedila određene količine vakcina protiv malih boginja za decu migranata koji su smešteni u Republici Srbiji. Tako da smo u prošloj nedelji imali koordinativni sastanak u Republičkom institutu i u toku nedelje i naredne počeće se i u jednom danu će se odraditi vakcinacija svih migranata uzrasta od 1 do 18 godina. Epidemiološki podaci govore da je u posljednjih 10 godina akcenat u Srbiji bio na vakcinisanju protiv dečije paralize i malih boginja. Tako da od 2002. godine Srbija je, kako se to stručno kaže, oslobođena od dečije paralize. Ali kretanje migranata iz Pakistana i Afganistana preko naše teritorije, gde se jedino u svetu virus koji je izaziva pojavljuje, iziskuje posebne mere. Što se tiče malih boginja, od 100 zemalja u 15 je registrovana epidemija. U Srbiji od oktobra 2017. godine do sredine aprila 2018. godine beleže preko 4600 obolelih i 13 smrtnih ishoda. U Pirotskom okrugu u 2017. godini 100% dece je obuhvaćeno planom, znači sva deca posle otkrivanja, odnosno prijavljivanja epidemije na nivou Republike Srbije, su vakcinisana, mali je broj ostao, onih sa trajnim kontraindikacijama i u sedmoj godini je ta cifra dosta visoka, nešto 94,5%, znači obuhvat pri upisu u školu, znači uglavnom se sada deca vakcinišu, ali smo uradili i revizije kartoteka nevakcinisane dece, pronašli nevakcinisanu decu i vakcinisali. Dostizanje i održavanje kolektivnog imuniteta populacije protiv zaraznih bolesti vakcinacijom je suština zajedničkih napora u svim zemljama sveta.